Ruski kamerni teatar iz Jaroslava gostovaće od 9. do 12. aprila sa dramom Intervju i predstavom za decu Avanture Mačka Leopolda na scenama Ustanove kulture Vuk Karadžić. Najavila je direktorka te ustanove Sanja Đurđević. Ona je dodala da su pored razmene predstava u planu i zajednički projekti. Jaroslavski kamerni teatar je prvi put u Beogradu, a proteklog vikenda nastupio je na severu Kosova i Metohije sa predstavom za decu.